Viši sud u Negotinu konačno je danas doneo odluku u postupku ispitivanja optužnice protiv Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića, osumnjičenih za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić. Međutim, javnost će sa sadržajem ove odluke biti upoznata tek u ponedjeljak, jer će tada odluka zvanično biti ekspedovana iz suda. Podsjetimo, Apelacioni sud u Nišu 2 puta je vratio rješenje o potvrđivanju optužnice Višem sudu u Zaječaru zbog ozbiljnih propusta u postupku. Nakon toga odlučeno je da odluku mora doneti potpuno novo sudsko veće, pa je Apelacioni sud odredio Viši sud u Negotinu kao nadležan. Apelacioni sud je također naložio da se istraga dopuni i da se obavi nova rekonstrukcija događaja u identičnim vremenskim i meteorološkim uslovima, uz dodatno saslušanje majke Danke Ilić, Ivane Ilić, kao svedoka. Srđan Janković i Dejan Dragijević terete se za teško ubistvo u saizvršilaštvu, dok je Radoslav Dragijević, Dejanov otac, optužen za pomaganje počiniocu i neprijavljivanje krivičnog dela. Tužilaštvo traži maksimalnu kaznu, doživotni zatvor za Srđana i Dejana. Prema optužnici, oni su 26. marta prošle godine službenim vozilom JKP Vodovod iz Bora udarili dvogodišnju Danku Ilić u Banjskom polju. Potom su devojčicu stavili u vozilo, a telo bacili na deponiju, koje su kasnije premestili. Tragediju porodice Dragijević dodatno je produbila smrt Dejanovog brata Dalibora Dragijevića, koji je 7. aprila preminuo u prostorijama policijske uprave u Boru tokom zadržavanja. Zvanični nalaz je pokazao da je do smrti došlo zbog prekomerne upotrebe sile, ali ni danas, više od godinu dana kasnije, niko nije odgovarao. I dok porodice i javnost traže pravdu, stanje u Boru je još potresnije. Goran Pavić, bivši direktor Vodovoda u Boru, koji je podneo moralnu ostavku nakon nestanka Danke, i dalje radi u ovoj firmi, sada kao magacioner, ali po tvrdnjama izvora, i dalje upravlja celim preduzećem iz Senke. Roditelji male Danke, Ivana i Miloš Ilić, potpuno su se povukli iz javnosti. Nekada su se oglašavali čak i preko TikTok live uključenja, a sada je zavladala potpuna tišina.